Proteklih dana građani Podgorice satima su čekali ispred domova zdravlja kako bi stigli do izabranog ljekara, zakazali kontrole, uzeli upute i dobili doznake. Stvarale su se gužve, a oni sa kojima smo mi razgovarali kažu da se često dešavalo i da pacijenti odustanu jer nemaju vremena da dugo čekaju da bi došli na red. Prije neki dan, kad je navodno obezbeđenje bilo, čekao sam 6 sati i 15 minuta. Bile su velike gužve, plus je bio zakazan. I taj spisak je, nažalost, pocijepan pred mojim očima. Čak i policija je intervenisala. U ponedeljak sam čekao tu jedno dva sata, ali nije se moglo. Onda je utorak, da sam juče zvao za danas, pretpostavljam da će me prihvatiti. Tek sam došao, juče sam čekao dosta, jedno sat i po, a sad evo vidim nema gužve. Iz Doma zdravlja za prvu kažu da već duže vrijeme rade na tome da nađu rješenje za gužve ispred zdravstvenih ustanova u glavnom gradu. Podsjećaju da je zdravstveni sistem morao da se prilagodi situaciji sa pandemijom koronavirusa, a da je onaj ne-covid dio trpio na uštrb covid dijela. Pozivaju građane da budu strpljivi još nedjelju ili dvije. Također povući će se određeni broj ljekara sa specijalizacije. Pružit će se mogućnost ljekarima, mladim koji žele da rade. Uskoro će biti konkurs, primit ćemo možda oko 20 ljekara. Molim građane da imaju obzira, da ne dolaze za administrativne poslove, da vode računa, da kada imaju nešto da završe od uputa, pokušaju da se zakažu, sada će to biti uskoro moguće. Iz Doma zdravlja napominju da od 86 timova izabranih ljekara sada raspolažu sa duplo manje kadra. Veliki dio njih je zbog masovne vakcinacije raspoređen po punktovima, a neki su u COVID centru na starom aerodromu. Marica Bulatović, Prva televizija.